Ima posla, vidi, ima... Posla dovoljno, posla, tu su 200 ljudi, treba podeliti placeve. Pod kojim uslovima se daje placeve? Pa uslovi su, kao i prošle godine, recimo ga, prioritet imaju ljudi koji su bili da stavljaju mašarište. Znači, skice je, kao što rekao, malo pre, ista, stavljaju mašarište, ne delimično izmenjena, što je malo vremena skraćenja, a su proširene u širini. Tako da, prednost su oni, ljudi sa Buvljaka našeg, iskrivo, prednost u odnosu na druge, to je to. Kakve radnje ima sve, šta vidim da ih... Imamo, znači, nameštaja i proizvodi od pletiva, imamo tekstilnu robu, imamo vožjuriju... Kafane. Kafane, normalno, to je da. Stare stvari iz inostranstva ima sve. Ovi ringe špili, ona čuda... Ringe, to je već Bojan tamo, ima sve, ima biće valjda kamikaza, veliki ringe špil, autodrom, nešto još, škorpion, neki nova radnja, jedna Šampion i baš i ne znam. Kako se kreću cene od do zakupi plus pekarne? Pa naše cene su od 350 dinara, znači za proizvodnje od pletiva, to je najjeftinije po kvadratnom metru i namješti, znači. A za proizvodnje tekstila su 850 dinara, recimo kvadratni metru. Za ove kafane i ove veće radnje? Za Mekiđi je već 1700 dinara kvadratni metar, pošto je malo više radnje. Dobro, šta očekujete, koliko je prilike? Imate li tu već prilike polijun? Oko 200-250 prodavaca biće sigurno. U odnosu na ranije vaše, gde smo? Pa malo smo jače, sad zbog prilaznog puta. Prilazni put koji je bio na pasareli i do vašarišta, sad su svi mora da uđu u vašarište i već imaju dovoljno tu koji će da popune vašarište. Tehnički uslovi su spremni? Tehnički uslovi su idealni, znači sve je novo urađeno, nova instalacija, sve to novo, voda ima, ima sve pod kontrolom. I još samo kako se zove? Ja sam Miroslav Đukić. Vi ste ovde... Ja sam vam plac majstor na vašarištu, delim naši placeve i to. Neka se sreće. Svaki godin, radim 17 godina taj posao. Da, vi ste vidim ekipa uigrana. Ekipa uigrana, da. Neka se sreće. Hvala.